Evropska unija ne može da opstane bez saradnje sa Rusijom i državama BRICS-a, rekao je zamenik predsjednika Saveta Federacije Rusije Konstantin Kosačov u intervju za RT u subotu. Rusiji je, međutim, Evropska unija daleko manje potrebna, rekao je on. Kosačov je napomenuo da sankcije uvedene Rusiji stvaraju značajnu barijeru za svaku stvarnu saradnju sa Evropskom unijom. Blok je uveo 14 rundi sankcija Rusiji nakon eskalacije sukoba u Ukrajini u februaru 2022. Ove mere su usmerene na rezerve Ruske centralne banke koje se drže u inostranstvu, velike banke, različite kompanije, preduzetnike, političare i zvaničnike, zajedno sa zabranama brojnih uvoza i izvoza. Rusko ministarstvo spoljnih poslova osudilo je sankcije kao nelegitimne, dok ih je predsjednik Vladimir Putin opisao kao iracionalne. Kosačov je istakao da bi ukidanje ovih sankcija zahtevalo jednoglasno odobrenje država Evropske unije, a da čak i ako većina podrže njihovo ukidanje, neslaganje samo nekoliko zemalja moglo bi da izbaci iz koloseka takvu inicijativu. On je zaključio da je Evropska unija efektivno uhvatila sebe u zamku, što ne ide u prilog njenim interesima. U zamci je, a to ne ide u prilog Evropskoj uniji, naglasio je potpredsjednik, iako veruje da će Rusija nastaviti da napreduje nezavisno od Evropske unije. On je rekao da opstanak EU zavisi od njene saradnje sa Rusijom i drugim zemljama BRICS-a.